Laktaši će u opštinskom derbiju četvrtog kola druge lige Zapad snage odmjeriti sa ekipom Sloge iz Trna. Sa nama je Dragana Režina. Kakva su očekivanja pred sutrašnji meč? Pa što se tiče sutra same utakmice, dolazi nam ekipa iz Trna, koja je u protekla tri kola primila najmanje golova. To dovoljno govori o njima da igraju čvrsto i disciplinovano. Imaju par odličnih pojedinaca koji dobro poznaju ovu ligu. Što se tiče nas samih, sutra očekujemo da ćemo kao i ove protekle tri utakmice mi kontrolisati igru i da budemo mi ti koji se pitamo. Naravno, opet ćemo igrati na go više. Što imate poručiti publici? Publiku želim da im se zahvalim prije svega da dođu u što većem broju kao što su i do sad dolazili kao od kuće tako i na strani i da budu sutra naš 12. igrač, da budu naš, ajmo reći, vjetar u leđa. Hvala.